Tokom rasprave u Domu naroda o izvještaju o radu tužilaštva za 2021. godinu, delegat SDS-a Mladen Bosić istakao je da je pravosuđe najodgovornije za neperspektivno stanje u BiH, jer je dopustilo da se korupcija i politika duboko ukorijene u organe pravde i da tužioci zatvaraju oči na visoku korupciju. Kako je moguće da stoji predmet iz 2015. godine u ladici tužilaštva o pranju novca u vezi sa kupovinom vile Milorada Dodika u Beogradu, upitao je Bosić. Kada je bila prethodna visoka tužiteljka ovdje podnosila izvještaj gospođa Tadić, ja sam joj postavio dva pitanja koja možda izlaze iz nekog domena opštih stvari i suviše su konkretna. Jedno je bilo zašto u ladici drže u tužilaštvu slučajeve krađe na izborima u Brčkom, jer znam koji ljudi su podnosili i kakvi su dokazi oko toga, sve je bilo jasno o čemu se radi. I drugi, zašto od 2015. u ladicama tužilaštva stoji slučaj pranja novca u slučaju kupovine Dodikove vile u Beogradu? Na prvo pitanje, odgovor je bio: onaj ko gubi ima pravo da se ljuti. Posle mjesec dana sam dobio pravi odgovor. Pravosuđe u Brčkom je donijelo presude u tim slučajevima sasvim korektne, jer sve je bilo čisto. Ja sam tim odgovorom na kraju krajeva zadovoljan. Ovaj drugo pitanje na koje nisam dobio nikakav odgovor, evo postavljam sada vam. Kako je moguće da neki predmet od 2015. godine sa svim relevantnim faktorima i podacima i dan danas stoji u ladici kod jednog tužioca? Oslobodite ga, kažite nema dokaza, zatvorite taj predmet. Ali ovakva situacija jednostavno nije dopustiva i baca jasnu sliku, bar za mene baca jasnu sliku na stanje u pravosuđu. Iako glavni tužilac gospodin Kajganić smatra da treba da se obrati, ima mogućnost. Ja mislim da je bolje u pisanoj formi, jer dakle, da ja ne arbitriram. Ali kako god glavni tužilac odluči, ja poštujem. Pitanje gospodina delegata Bosića je za predmet pranja novca koji se odnosi na kupovinu vile gospodina Milorada Dodika iz 2015. godine, na predmetu ono što je već u javnosti nekoliko puta saopštavano, rade dva tužioca na tom predmetu, i između ostalog i gospodin Dodik je dva puta ispitan u tužilaštvu. Ja sada zaista ne mogu javno detaljnije informacije iznijeti, ali evo, ako vam trebaju podaci, možete se obratiti tužilaštvu, pa ćemo tužilaštvo pismeno odgovoriti koje su to poteškoće od koje tužioci, odnosno u kojoj fazi je trenutno predmet i kada se očekuje donošenje tužilačke odluke.